Merama za poboljšanje energetske efikasnosti država je pokušala da dostigne evropski standard. Međutim, 200 miliona dinara koliko je bilo izdvojeno za subvenciju je potrošeno, a kako su iz Ministarstva za rudarstvo i energetiku najavljivali, ukoliko interesovanje građana za ovaj vid kreditiranja bude veće, vlada Srbije bi trebalo da obezbedi dodatna sredstva. Ipak, pojedine banke imaju posebne uslove kreditiranja kada je reč o zameni izolacije vrata i prozora i uopšte poboljšanju energetske slike stanova i kuća. Za ovu vrstu kredita klijentima banke nudimo kamatu šestomesečni Euribor plus 6,45%, s tim što je ovde bitno naznačiti da svi klijenti koji podižu iznos kredit do 8.000 eura, sredstva obezbeđenja su sve u dve blanku sobstvene menice, a za iznose preko 8.000 eura potrebno je jedan kreditno sposoban žirant. U javnokomunalnom preduzeću Novosadska toplana apeluju na potrošače da povedu računa pre svega o fasadnoj izolaciji i prozorima koji ne dihtuju. Gubici kroz fasadne površine prosečne kuće iznose 30% od ukupne toplotne energije. U ovom preduzeću ostaju pri stavu da će nova grejna sezona doneti i nov način obračunavanja utrošene toplotne energije. Stambeni potrošači do sada su grejanje plaćali po metru kvadratnu stambene površine, bez obzira na stvarnu potrošnju zgrade, dok u svim evropskim zemljama već godinama unazad grejanje obračunava po stvarnoj potrošnji i smatramo da je to jedino pravedno i prihvatljivo kako za potrošače Novosadske toplane, tako i za samu toplanu. Novosadska toplana je u potpunosti spremna za prelazak na novi sistem obračuna i naplate. Jedino što se čeka je da gradsko veće overi potrebnu dokumentaciju, nakon čega će se početi sa pripremnim radnjama, a primjena novog sistema očekuje se od naredne grejne sezone, odnosno od oktobra 2012. godine. Izolacijom objekta stiroporom od samo 1 cm smanjuju se gubici za skoro 30%, dok zamena prozora u prostoriji štedi i do 50% energije. Istraživanje Agencije za energetsku efikasnost pokazalo je da se ugradnjom termostatskih ventila na radijatore može postići i do 15% uštede energije.